Pozdrav svima! Danas bih želio da zajedno pogledamo partiju Vukić-Milan, Šahović-Dragutin. Jutro sam nazvao Mukića da ga pitam sjeća li se te partije. Pitao me kada je to bilo. Ja sam odgovorio 1979. A on je rekao, pa to je partija iz prošlog vijeka. Naravno, u smislu da ne sjećaj se. Nije ni znao da li je bio ni bijeli ni crni. Prosto kada sam rekao da je bila Damina Indika, tada je naravno znao da on u Daminu Indiku ulazi samo bijelima, to jest ulazio je, a u momentu kada je odlučio da pređe na prvi potez konj F3, čak je uništio i svaku mogućnost igranja Damine Indike, tako da za njega to je davna prošlost i manje interesantna priča. Uglavnom, kako sam uopšte došao do ove partije, može biti interesantan put. Neko vrijeme sam se zanimao Ovenovom odbranom. Ovenova odbrana je danas poznata kao E4, B6, crni kada odgovori na E4, B6, to se naziva Oveno. Oven je bio sveštenik iz Engleske i naravno šahovski igrač, možda među 10 najboljih igrača svoga vremena u vrhuncu svoje karijere, ali također u nekom širem pogledu Oven se naziva i svaki odgovor crnog na bilo koji potez bijelog B6. Kakve veze ima ova partija sa Ovenovom odbranom? Pa tako što izučavajući Ovenovu odbranu naišao sam na partiju, odnosno na članak gdje Gari Kasparov kaže kako je Šahović-Dragutin oživio Ovenovu odbranu, jer Oven je živio u 19. vijeku i ta odbrana je bila aktuelna dok je on živio i igrao je, a potom recimo od 1900. do, pa eto, sve do Šahovića ili do kraja Drugog svjetskog rata u mega bazi ima svega 40 partija u Ovenovoj odbrani, no nakon dolaska Šahovića i Regan Kenneta, to otvaranje se igra na visokom nivou, čak Šahović-Dragutin igrajući Ovena postaje velemajstor na turniru u Americi 1977. godine. I pošto sam vidio da je Šahović, sada pokojni, Dragutin, 1940. godište, a velemajstor Vukić 1942. Pomislio sam možda su i oni igrali neku partiju i naravno naišao sam da su odigrali recimo 10 partija, što je zapisano u bazi i rezultat je 1-1 uz ostale remije. Pogledao sam te partije koje su bile odlučene i vidio partiju koju želim da podijelim sa vama. D4, Milan Vukić, Šahović, konj F6, C4, E6, konj F3 i B6. Evo ga, B6, ne baš u prvom potezu, ali tu je. G3, lovac A6, Damina indijska odbrana. Sad zašto je interesantno otkud sad B6, zašto u trećem potezu ili nebitno u prvom potezu, ili zašto je Oven na sve igrao B6, pa postoji težnja svakako kod igrača, da li ih vuče ljenost ili dobra organizacija, da ako mogu da pojednostave procese i da na mnoge protivnike, na mnoge poteze protivnika da odgovaraju na sličan način, ulazeći u možda da li slične strukture ili imajući figure na sličnim mjestima. Recimo sa B6 skoro uvijek lovac ide na B7, ovo je rijedak izuzetak da je lovac na 6. Tako da, nakon lovaca A6, u ovom konkretnom slučaju, crni napada na C4 i traži od bijelog da
odbrani tog pješaka, odnosno da traži od bijelog da reaguje na njegov napad, tako da Lukić je odgovorio sa B3, lovac C7, možda glavni potez danas je lovac B4, šah, mada i lovac C7 je sasvim potez na mjestu, ako gledamo sa engine-om, lovac G2 i sada možda engine bi htio da igra u centru, odmah sa D5, međutim Šahović igra C6, pa će u sljedećem nekom potezu vjerovatno da igra D5, sve je to solidno od strane crnoga, tu je i D5, napadamo centar, skakač BD2, bijeli završava razvoj, skakač BD7, crni također, dama C2, povezujemo topove i sada interesantan moment, Šahović igra potez B5, napadajući još jednom na tačku C4. I taj potez je vjerovatno greška. Gledao sam malo sa kompjuterom, kompjuter predlaže C5 i najbolji odgovor na C5 je E4, otvarajući centar, napadajući tačku D5 još jednom, želeći vjerovatno da otvorimo put za lovca. Lovac na ovoj dijagonali bi bio mnogo jak nakon otvaranja u centru. I sada možda postoje mnoge opcije za crnoga, najpreciznija opcija je top C8, tu sada ima mnogo partija jakih igrača sa kontra igrom crnoga, svakako uvijek je interesantno postaviti topa u istu liniju sa damom, zato što nakon potencijalnih otvaranja linija dama se može naći na udaru. Također ima interesantna partija gdje je crni uzeo na C4, Predojević Borki protiv Sadileka, gdje je Borki u partiji na dva rezultata, odnosno u jednosmjernoj partiji, bez ikakve šanse dobio svoga protivnika. No mi se vraćamo na našu partiju. D5 se desilo u partiji. Zašto je ovaj potez neprecizan ili greška? Zato što bijeli može da igra sada C5. Mnogo bitan potez koji sadržava prednost, odnosno jedini potez koji daje prednost bijelome. I zašto ovaj potez tako dobar? Dobar je zato što recimo uzimamo tačke D6 i B6 od protivnika i sad pošto je pješak na B5, on ne može više da podrije taj naš centar koji smo izgradili, odnosno nije crni u stanju da napadne sa B6 pješaka na C5, a drugi način kako može da ga napadne je sa E5, ali i to je skoro pa nemoguće, zato što bijeli ima strašnu kontrolu tačke E5, čak 3 puta je brani i naravno na potencijalno E5 od protivnika mi ne bi uzeli, možemo možda i sa DC da odreagujemo napadajući skakača, a možemo i sa skakač E5, mislio sam da skakač na D7 i lovac na E7 vrše pritisak na tačku C5, te možda je bitno da se pojede sa skakačem, ali u stvari baš suprotno, vjerovatno treba da pojedemo pješakom na E5 i napadnemo skakača, a poslije da učvrstimo nakon nekog odskoka skakača, možemo da učvrstimo tačku C5 i naravno pozicija je skoro pa dobijena. Zato što pogledajte ovog lovca, ugušen je, bijeli ima pješaka više i bitno je naravno da crni ne može da osvoji pješaka na E5, recimo na dama C7, mi možemo da branimo sa dama C3 u sljedećem potezu da potjeramo skakača, učvrstimo centar
i uživamo prednost od pješaka više i naravno bolje raspoređene figure i kontrolu centra. Tako da naravno E5 nije bilo igrano u partiji nego B4, vjerovatno je to bila ideja Šahovića da nakon B4 uzme prostor na daminom krilu, razvije svoga lovca na B5 i možda pokuša sa A5, A4 da nastavi ekspanziju na daminom krilu. Naravno sa D4 pješak na E2 je u opasnosti, branimo ga, lovac B5, međutim ne čekajući A5 i A4 od protivnika, Vukić igra sam A4 napadajući lovca, crni igra en passant, top A3 i sada imamo poziciju gdje pješak na A7 može biti meta. Kao što je u partiji bilo nakon poteza A6, on je dobro branjen od, i možda je trebalo i odmah da se igra A6, da se čuva ta tačka sa lovcem, odnosno pješak, međutim crni igrao skakač E8, možda ideja vjerovatno jeste F5, da oteža, ako je moguće, proboj u centru sa E4, međutim Vukić ne časeći časa igra E4, ne dozvoljava tu opciju crnome. I sada meni je bilo interesantno vidjeti šta se dešava nakon D4, skakač E4, skakač F6, pošto crni u ovoj razmjeni ipak dobija tačku D5 za skakača, uporišnu tačku iz koje ga skoro je nemoguće otjerati, skakač C3, skakač D5 recimo igra bi mogla ići, međutim imajući u vidu da A6 nije odigrano sada, bitan moment na skakač B5, crni mora da jede sa pešakom C6 i sada na dama E2, recimo A6, strašan pritisak po A liniji i recimo skakač A5, sada pretimo skakač D7 i top A6. Strašna inicijativa sa strane bijeloga i na skakač F5, recimo lovac D5 sa sljedećim mapom E5, dama E5 i D5 i E7 dupli udar, A6 i dalje visi, bijeli je bolji. Ako crni igra skakač C7, znači brani na D5, brani potencijalno na B5 i vjerovatno hoće da se učvrsti sa A6, međutim crni je dosta pasivan i bijeli je naravno uzeo mnogo prostora, lovca treba aktivirati, on ne radi ništa na B2, udara u svog pješaka na D4, Vukić ne ulazi dijagonalu, A5, D8, vezuje skakača na C7, crni se brani sa topa 7 i sada pošto je Vukić zadovoljan šta je postigao na daminom krilu, on širi svoje carstvo i na kraljevom ili kraljevstvo H4 i sad opet recimo interesantno je šta na D, skakače i opet sa idejom skakač D5. Međutim sad strašna ideja, to sam naravno našao sa računarom. Bijeli hoće da igra topa na A1, ja sam mislio da prvo hoće ovoga topa na A1, ali ne, on hoće topa sa A3 na A1 i onda stavlja topa na C1, meni to ništa nije bilo jasno. Naravno, na prvu mi nije bilo jasno, nisam sada ja neko ogromno vrijeme ni trošio da razumijem, ali suština je da ima prelijep plan. Crni nema baš previše opcija. Igra to B7, topa 7, što je pa skoro pa i najbolji potez za crnoga, jer je svaki potez F6, F5 bi doveo do slabljenja tačke E6, nove slabosti u poziciji. Tako da skakač T2 ideja i skakač C4.
I konačno lovac B6, skakač A5 sa pritiskom na tačku C6 i poenta je da ako nešto se pojede na B6, isto dama i top vjerovatno stoje lijepo na C liniji, da također vrše pritisak na tačku C6 i bijeli naravno ima dobijenu poziciju. Zašto je u stvari bitno bilo da ovaj top ide sa A na A1? Pa zato što nakon lovac B6, skakač B6, recimo C B6 ili lovac, naravno nakon C B6, lovac bi bio u stanju da pojede na A3, te naravno trebalo je povući topa sa polja A3. F5, crni, umjesto D4, to smo i rekli da mu je bila ideja nakon skakača E8, ali naravno sada Lukić uzima još više prostora, sa E5 oduzima i polje F6 od protivnika. Znači, pogledajte, ova sva polja u stvari nisu dostupna crnome, dok vidimo da bijeli uživa pa skoro sva polja, ne samo na trećem, nego i na četvrtom redu. I naravno nakon izmjene koja će se uskoro desiti, bijeli je igrao skakač B1 sa skakač C3, želeći da uzme na B5, još više polja će biti slobodno, jer jedino lovac u stvari kontroliše neka polja u bijelom taboru. Kompjuter opet vidi neke čudne stvari i on vidi recimo da ovdje nakon konj C4, mi smo i rekli da nam je svakako želja da promijenimo skakača za lovca, jer lovac na B5 je jedina aktivna i najbolja figura za crnoga. Nakon DC, BC, dama E8, recimo, naravno, lovac je pečen, ne možemo ništa tu da uradimo. Lovac C7, top C7, CB, AB. Bijeli opet dobija poziciju sličnu koja se desila u partiji, ne dozvoljavajući crnom nikakve dodatne opcije. Bijeli ima jedinu otvorenu liniju, ima puno prostora i, što je bitno, skakač sa D7 ne može nikad doći na D5, odnosno taj skakač pitanje je da li može igdje da dođe, sa B8 nema te dalje, a i ovamo na F8 pa na H7 vjerovatno nije neka sreća, a također i lovac na E7 je poprilično ograničen. Ovo je idealno, naravno, da ako protivnik ima lovca na E7, mi imamo dvije strategije. Jedna strategija je da stavimo sve pješake na boju lovca i da ga ograničimo. Tada moramo se uvjeriti da smo u stanju da držimo poziciju tih pješaka, da oni neće biti lako napadnuti i poslije pojedeni, ili da ih stavimo na kontra boju od boje lovca protivnika, da ih on ne bi mogao napadati. U ovom slučaju prva opcija je mnogo bolja i D4 je skoro pa nedodirljiv zaštitnik strašnog pješačkog lanca. Ko da upiširam tu ideju se konj B1, konj C3, možda dozvoljavajući neku kontra igru na kraljevom krilu, međutim nakon G4 zaustavljajući opet sada pješaka na crnom polju koji će dodatno ograničiti lovca, bijeli i dalje zadržava prednost, naš lovac sa G4 pritišće tačku E6 i dalje je bijeli u prednosti. Nakon poteza top F7, bijeli ostvaruje svoj plan, konj C3, jede na C7, vrlo bitno. Prvo, nećemo da pojedemo odmah konj B5, pa možda da dozvolimo protivniku da stavi konja na B5 i da aktivira svoju figuru, nego prvo pojedemo na C7, pojedemo na B5 i sada
učvrstimo centar, ne žurimo sa postavljanjem drugog topa na A liniju, ne može crni da se bori za A liniju, jasno je da do kraja partije bijeli će dominirati A linijom, dama G7, možda sa idejom G5, kralj H2, sada vrlo interesantno kako Vukić igra u poziciju, on ne ide topom na A1 da se spušta na 7. ili 8. red sa svojim topovima i ne pritišće potencijalnu slabost na C6, nego, pošto vidi da možda neke opasnosti postoje na kraljevom krilu, neka kontra igra crnog, mada pitanje je da li išta crni može da uradi tu, i ovaj top na 3. redu sjajno štiti i napada u isto vrijeme. Nakon skakač F8, bijeli igra plan top G1 sa idejom G4 i potencijalni pješak na G6 može biti slabost. Znači tražimo slabosti ne samo na daminom krilu, možda već ima jedna slabost na daminom krilu C6, nego želimo da po principu dve slabosti stvorimo još jednu slabost i napadnemo tačku G6, top C8, G4, otvara se G linija FG, lovac G4, top F4, dama D2 napadajući topa, dama F7 i sada nevjerovatno, vrlo interesantno kako Vukić inače koristi svoga kralja kao figuru, kralj G3, kralj ide napred, top je tu blizu, dama nije daleko, lovac isto, ali stvari kralj na G3 je bezbjedan. Sjajna procjena Vukića i nakon G5 crni zatvara, bijeli zatvara i kraljevo krilo i nakon zatvaranja kraljevog krila fokusirat će se na damino krilo i na igru po A liniji, a vrlo bitan moment, ako i ne bi bilo nečega na daminom krilu, ako bi bijeli ne bi uspio da se probije po daminom krilu, uvijek bijeli ima opciju prodora F4 otvarajući i kraljevo krilo. Znači, zadržavamo opciju igre na kraljevom krilu, crnog smo paralizovali i sa ove strane, vidjeli smo da skakač je izgubio sada i polje G6, i ako dođe na H7 nema od svog pešaka ni tačku G5, ni F6, tako da top sa G na A1, kralj G7, F3 i sada polako, nije lako, iako imamo ogromnu prostornu prednost, puno su zdravije figure, nije lako da probijemo poziciju crnog. Sada neko vrijeme Vukić će pokušavati da postavi svoje pozicije svoje figure na najbolje moguće pozicije, prije nego što pokuša da uđe u odlučujući napad. To će da traje neko vrijeme, ali također jedan od osnovnih principa je kada imamo prednost i bitan stvar je da se ne dozvoli kontra igra, što je ovdje očigledno da crni nema nikakvu kontra igru, a sljedeći princip isto vrlo interesantan koji Vukić ovdje sjajno primjenjuje jeste da ne treba da žurimo. Imamo prednost, pogotovo u ovakvim statičkim pozicijama gdje je sve blokirano, ništa se neće promijeniti u narednih 20 poteza. Zašto i gdje da žurimo? Sjajna lekcija od Vukića. Pogledajte kako kralj ide sa G3 na C2, možda je razmatrao opciju pa i na C3 da brani D4 i B4, pa da optimizuje naravno prodor sa F4, međutim
sa f4 mi bi dozvolili neku kontra igru protivnika. Recimo na f4 možda crni može da igra lovac d8 pa da štiti tačku g5 i naravno otvorit će se neka f linija ili nešto. Uglavnom može doći do neke kontra igre što Lukić naravno ne želi. Tako da i dalje vidimo manevrisanje. Generalno treba da stavimo prvo topove, da li je to baterija, ne mogu sad sjetiti smisla ili potvinika, da prvo stavimo topove, pa zatim damu. Uglavnom, Lukić nije video nikakvu korist od toga, pa sad pokušava da pritisne tačku na e6 i tu nema ništa. I sada i dalje neko manevrisanje. Naravno nije lako ni crnome da samo stoji u mestu i da tapka, šta drugo. Međutim, konačno bijeli nalazi plan i ide damom na a6. Sad možete možda da pauzirate video i da probate da nađete potez bijeloga nakon kralj g7. Kompjuter govori da je trebalo možda crni, to bi bila tvrdoglavija odbrana da igra dama e8, međutim onda lovac je vezan i sada bijeli može da sprovede sjajan manevar, skakač c1, skakač b3, skakač a5 i da pritisne tu slabost koju smo spominjali na c6 i da uvede još jednu figuru u igru. Naravno, na top 7, recimo, vjerovatno i konj c6 odmah bi radio posao, zato što na d8 visi lovac. Međutim, kao što smo rekli, umjesto dama e8, Šahović je igrao kralj g7 i sada sjajan potez Lukića, žrtva kraljice na b7 za topa i lovca. Međutim, sve figure crnog su paralizovane. Pogledajte vi kakva je to kontrola. Lovac sa g4 kontroliše f5 i f3. Pješak kontroliše f6 i skakač kontroliše polje f4. Dakle, u ovoj poziciji crni može se reći da ima otvorenu liniju, ali pogledajte kakva je korist od te linije kada Vukić igra nadahnuto u svome stilu. Top d7, želeći da izmijeni topa, naravno. Top ostaje na 8. redu. Ide na otvorenu A liniju i sada, naravno, ako bi top bilo kada napustio 7. red, topa 7 je strašna pretnja. Kralj f7, nije lako predložiti bilo šta crnome u ovoj poziciji. Top na a6, crni samo stoji u mjestu, dok bijeli će, kao što smo i ranije spominjali, da poboljša poziciju skakača i, vjerovali ili ne, crni u ovoj poziciji sa viškom materijala odlučio se na kapitulaciji. Predaja crnoga, skakač bi vjerovatno došao na a5, pa bi pojao i na c6, zato što skakač a5 prijeti trenutno da zarobi kraljicu, što znači da opet crni, rekli smo, ne može da napusti 7. red sa svojim topom zbog pretnje topa 7, a ako bi crni išao topom na d7 ili na e7, nakon skakača a5, c6 bi palo i poslije toga bijeli bi imao i jakoga slobodnog pješaka. Crni je odlučio da prekrati sebi muke i prosto je prezao. Nadam se da ste uživali, odnosno da ćete uživati u ovoj partiji velemajstora Milana Vukića protiv Dragutina Šahovića. Do sljedećeg.